Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ovo je poglavlje o zekatu iz Sahih Muslima. Deveti dio toga, podsticanje na davanje sadake. Ovdje hadis od Ebu Zera radijallahu anhu da je rekao: išao sam jedne večeri crnim kamenjarom Medine sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wasallam i ugledali smo Uhud, to jeste, gledali smo u Uhud, to je, jeste ono brdo, jeli, za one koji ne znaju, blizu Medine, a tamo se u podnožju odigrala je bitka na Uhudu, kod nas se kaže na Uhudu, ali nije na brdo, se nisu peli, nego dole, jel, na ravnici. Pa mi poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče Ebu Zere, to jeste, zovnu ga Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, iako je znači bio s njim, kad te neko zovne, znači, pogotovo u ovome kontekstu, znači, nešto će važno biti rečeno, slušaj, zapamti, a što se tiče normalno Muhameda sa sve, da se sluša, da se zapamti, da se potom je rad, da se prenosi dalje i tako dalje. I on je rekao, ja Eba Zer, znači iz ovnoga je, o Ebu Zere. I ovo posebno napominjem ovdje, zašto? Zato što su se pojavile ove rafidije, koji hoće da nazovu to tavhidom, uz one njihove kufrove i širkove, uz takiju pretvaranje, laganje i varanje, koji svi drugi sektaši, mezebaši, novotari i partijaši, oni kažu kao, eto, to nije prizivanje. Pa jeste ovo, Muhammed s.a.s. kaže ovdje, ja je bazer, ne moli on Ebu Zera, ne traži od njega dovom ništa, jel? Ovo je prizivanje, ovo je ja za ni da, znači za da se neko pozove, jel? A drugo je kad ovi govore, o Alija pomozi, kad traže pomoć od čovjeka, znači vjeruju da čuje i da im može pomoći. A obožavanje čisto. Pa to se pojavilo u posljednje vrijeme kod kršćana, ovi što su protestanti. Sad otvoreno govore, mislim, ratovi su između katolika i protestanata bili, znamo za genocide između njih i tako dalje. Ali u posljednje vrijeme, šta kažeš, kaže o katolicima? Kaže, to su pagani, kaže. Kako kaže? Pobožavaju Mariju. I tačno tako. Mole nju. E tako isto Rafidije. Mole Fatimu, radijallahu anha. Mole Aliju. Mole Huseina i tako dalje. Traže od njih ono što samo može od Allaha subhanahu wa ta'ala tražiti. Nije problem u riječici ovo ja, za dozivanje. Gospodar nas tako doziva u Kur'anu. O vi koji vjerujete. Ja i juhalladzina amenu. Pa ne tražit gospodar da mi njemu ispunimo njegove želje i dove. Nego kad se spomenu te riječi, nama dolazi neka naredba. Nešto se ili naređuje ili zabranjuje. Onda gospodar isto doziva svoje poslanike. Ja Adem. Ja Ibrahim. Ja Musa. Ja Isa. I sve tako dalje. Muhameda salosem isto ne zove imenom. Nego znači poslanstvom, što je još veća odlika nego što se tiče drugih poslanika. Ja ejuhar rasul, ja ejuhar nebi. Znači nije problem u to riječici. Problem je što oni obožavaju tako, kad kažu meded, kad kažu pomoć, pomozi. E tad čine kufr širk. A ne kad neko nekoga zovne, kad hoda, pored njega je ono za pozivanje. I tako dalje. Pa to naglašavam ovdje da vas ne bi prevarili slučajno tamo. Mada ne trebaš bola ništa ni pričat, ni slušat s njima. Iako smo neki od nas držali neke dersove i tako da njima. Glavno ti je kad čuješ sektaši, novotari, mezebaši, partijaši, ma samo se okreneš, bole. Ako možeš nekad možda s vremena vrijeme pokušati neku davu, nekoga da pozoveš od njih u islam i to, ali inače da ti krpu dereš s njima i to, šta će ti, bole, to? Ako ćemo trošiti vrijeme u tome, kad ćemo naučiti ajeti hadis? Kad ćemo, bole, to čitati njihove knjige, nešto njima odgovarati? Može to s vremena vrijeme nekad i tako dalje. Imamo mi preči stvari. Dalje. Pa je rekao tako Muhammed s.a.s. Ebu Zere, znači rekao, ja Eba Zer, zovno ga baš tako, kaže, odazivan se Allaho poslanče, rekao. On reče da imam zlata koliko brdo Uhud ne bi želio zanoćiti tri noći, a da kod mene ostane jedan zlatnik od tog zlata, osim ono što sam ostavio za duga, a da ga ne podijelim ovako, pa pokaza rukom ispred sebe i ovako, pa pokaza desno i ovako, pa pokaza lijevo svaki put kao i prvi put. Zatim smo nastavili, pa on reče Ebu Zere, odazivan se Allaho poslanče, rekao. Oni koji imaju mnogo imetka imat će mnogo nagrade na sudnjem danu. Osim oni koji budu radili ovako i ovako, radiši kao i prvi put. Znači oni koji imaju mnogo imetka imat će malo nagrade na sudnjem danu. Znači malo nagrade. Kažemo da dolaze ovako od ovih lapsusa. Nešto pogrešno pročitamo ili pogrešno smo rekli pa se povratimo. Jel, kažemo, to ispravimo, nije problem. Jel. Isto tako, ako nekad i ne skontamo i ne primijetimo da smo to rekli, znači ne može za zlo uzimati to ljudima. Može biti, znači, tako štamparska greška ili ugovor u nekom dersu, lapsus nekih predavanja i tako dalje. Znači, to se uzima u obzir, jel?
Pa oni koji imaju mnogo imetka imat će malo nagrade na sudnjem danu, osim oni koji budu radili ovako i ovako pokazavši, to jeste uradivši kao i prvi put, to jeste ono, jeli, sa rukama. Onda smo išli, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, o Ebu Zere, znači ovi ne prevode to, ali baš ono, jeli, o Ebu Zere, trebalo bi se prevesti, ostani tu dok ne dođem. Znači, vidjeli smo iz drugih rivajta da Ebu Zer radijallahu anhu ovo nije shvatio. Da nije shvatio ovu metaforu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, niti je shvatio to iz njegove prakse. Jer on mislio da baš doslovno ovako trebaju muslimani živi. Znači, zaradiš za obrok, pojedeš ga, onda ideš u mešće, tikav činiš, kad ogladniš opet neki posao, odradiš nešto i onda, znači, tako je da se živi siromašno, ali to je normalno neispravno. Jer ovo je, znači, metafora koju je koristio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a on nije ovako radio, niti je tražio da sahaba tako da uradi, jel? Da sve daju, da odmah podijele, da imaju samo jedan, znači, dinar, što se spominje onim rivajtima, što sam spomenuo na prošlome dersu, znači u hadisu, je spominje da bi ostavio samo jedan dinar, jel? Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ostavljajući ništa, kaže, osim jednog dinara koji bi ostavio za svoj dug. Znači, to je metafora da želi toliko da podijeli, da pomogne muslimanima, a ne da se tako radi, ali Ebu Zer radijallahu anhu nije ovo shvatio. Pa znamo neke njegove diskusije i rasprave kasnije sa nekim namjesnicima i sa Osmanom radijallahu anhu, kako se nije on slagao s njima, oni mu kažu, ali džaba on misli da je tako, ali pogrešno shvati još. Rekao mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem isto da on ne može da bude vođa nikome, jel? Jer to bazirano je ne samo na sposobnosti, na iskrenosti što on ima, ali ovo shvatanje ovako, znači zahtijevati ovako da budu ljudi zahidi ko što je on, on ih je prestigao u tome što se tiče ljubavi prema dunjalku, ali nije takav propis vjere. Pa kad je mogao promašiti pogriješne što je buzer, kako da ne bi ovi drugi pogriješili. Onda isto da ove tagutske satanske uleme negira se, znači, suđenje po Allahovom zakonu. Pa oni kažu, ko je počeo da spominje taj dio teuhida, esma'u esifat? Pa kaže on Ibn Tejmije, pa dobro Ibn Tejmije, pa šta sad, je li to on dokaz u vjeri? Pa kaže, ali on je veliki učenjak, kaže on je kaže šejhul islam. I šta sad to znači? Kao šejhul islam može da izmisli. Pa nije izmislio u tome fazon. Zato postoji teuhidul hakimije. Nije ovdje problem terminološki. Ne moraš ga ti nazivat. Ma možeš ti reći, ma nema ni esma u esifat. Ma možeš reći, nema ni luhijeta. Ma možeš reći, nema ni rububijeta. Ali ima teuhid, znači ima Kur'an i sunet. Da sve zanemari terminologije ove čovjek. Ako se drži Kur'ana i suneta, to mu je dovoljno. To nije bilo ni za vrijeme ashaba. I ne treba. Ali su imali oni sve ajete i sve hadise. Pa problem je, ne je u tome, u terminološki problem. Kako će ga koga nazvat? Nego ošti sud po Allahovom zakonu. To oni neće. Oni brane tagute. Oni vole da se sude po paganskom zakonu. Oni vole da čine kufr, zato kažu, vi ste novotari što govorite teuhidul hakimije. A nismo. Sudi ti po Allahovom zakonu, o tome govore ajeti i hadisi. Ti nećeš Kur'an i sunet, to je šta ti odbijaš. Ti odbijaš, nećeš Kur'an i sunet. Braniš taguta tamo. Tvrdiš da su najgori pagani najbolji muslimani. Da se protiv njih ne smije izlaziti, da se oni ne smiju kritikovati i tako dalje. Pogotovo kad kažu, može tajno priđeš mu, uzmeš ga za ruku, povučeš, gdje to da mu priđem? Ko će mu to prići? To za kriminalca nekoga, lidera muslimana, a ne za taguta. Ne za onoga koji je kafir. Pa su počeli da mijenjaju riječ, sad više kaže ni tagut nije kafir. Ne znači kao tagut kafir. Kao ne znači u svakoj navodnoj situaciji. Sad sve. Sad moraju znači sve da lažu. Da lažu i na gramatiku i na arapski jezik i na riječnike. Sve znači. Ali normalno prihvatao mi ništa od njih. I tako dalje. Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada otišao. Ode, jeli, kaže, dok mi se ne izgubi iz vida. Čuo sam neki, kaže, glas, pa sam se uplašio da se ko nije ispriječio na putu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pomislio sam krenuti za njim, ali sam se sjetio njegove riječi da se ne pomjeram dok on ne dođe. Sačekao sam ga, a kada je došao, spomenuo sam to što sam čuo, te on reče, to je bio Džibril koji mi je kazao, koji s tvoga umet umre, ne pripisujući Allahu druga, ući će u dženet. Rekao sam, Allahu poslaniče, i ko učini blud i ukrade, i kućni bludi ukrade. Ima ovako više rivajda, on ponavljao to nekoliko puta, pa Muhammed se svaki put ponavlja i kaže, makar se ne sviđalo Ebu Zeru. Tako da je ovdje velika milost od gospodara i Muhammedu s.a.v., a i Ebu Zeru, a i vjernicima. Mi smo znači ovo naučili, shvatili ove propise, a zašto Ebu Zeru? Pa da mu kaže da je to tako. Jer on je postavljao visoke moralne uvjete, znači i na sebe i na druge, jel? Da tako oskudno žive, da ne pomisle, znači, ovim, a kamo da urade, znači, bludi i krađe. Ali to očito da nisu kafir ljudi koji ni bludniče, ni kradu, zato se može ići u džehennem, ali se ne ostaje vječno i zauvijek i tako dalje. Pa, Ebu Zer je prenio ove rivajete, ali nije ih najbolje shvatio, što smo vidjeli, znači, iz hadisa, iz, znači, suprotstavljanja ashaba njemu, znači, u njegovim shvatanjima, kao između ostalog Osmana radijallahu anhu i tako dalje.
Normalno, ovome sam već prije govorio i o događajima što tiče Ebu Zera i kako nema nedodirljivih ljudi što se kod nas kaže, nedodirljivi u kontekstu bezgrešni. Ili da je neki čovjek sam po sebi hudže, da je sam po sebi dokaz neki čovjek, on kaže i to je tako, to nema nigdje u islamu. Ima samo da Allah i poslanici, vjerovjesnici, znači govore uvijek istinu i oni kad govore, kad prenose objavu, to se od njih uzima, znači 100%. Nije od koga drugoga, nema to, od drugih ljudi nema to. Jel? Oni znači hoće da te prevare, znači da ti uvale, podvale taj šejhizam. Kao neki je šejh rekao i to je tako, a ja ne prihvatam ni njihove šejhove, ni njihovu lemu i tako dalje. Imam pravo da odbijam, jer to nije na Kur'anu i sunnetu. A ako će se uzimati od nekih učenjaka, uzimati se znači ono što su oni prenijeli u lancima prenosilaca ili od osnovnog hadisa. Pa što nisu rekli, evo kaže imam Buhari, imam Muslim, što to izbjegavaju? Što nisu rekli ima u hadisu, nego jedva promrmljaju tamo jedan dio, ajte onda kažu nije to tako. Ama znamo, bolan, da vi volite da se sudite po šejtanskom zakonu. Znamo mi da vi mrzite Allahu objavu. Znamo mi da vi ne volite ni Kur'an ni sunet. Zato vi branite tagute, govorite da oni nisu kafiri. Zato što ste i vi kafiri koji oni, jel? Zbog toga to, radi para što ste dobili, jel? Radi love. Najdeblji i najbogatiji ste. Dalje, ovdje se misli, kaže, u komentarima hadisa, kaže, na sadaku i dolivaju onima kojima je pomoć potrebna. Jezički, kaže, gledano, sadaka je ono čime se nešto potvrđuje i čiji korijen u suštini čine tri slova. Sad, dal i kaf, kaže. Znači, kod nas samo sadaka napisano. Šta od toga mora znati kad ne znaš je li sa ili je sad ili je sin ili je bad ili je dal ili je kaf. Šta ćeš znat kad ti ovako napišu, jel da su bar u originalu arapska slova napisali ovdje pa da ljudi ponešto mogu shvatiti. Dalje kaže je sadaka uzeta od riječi sidk, što znači iskrenost ili upućena, iskrenost u obožavanju uzvišenog Allaha. Dalje kaže zato kada se govori o sadaki Allahu poslanik sa locem jednome hadisu kaže sadaka je dokaz. Ona je u stvari dokaz naše vjere, dokaz da vjerujemo u Allahu na faku i ne smatramo ako nekom udjelimo sadaku da ćemo siromašiti, propasti ili unijeti od gladi i neimaštine. Isto smo rekli da je glavna sadaka ovaj zekat, jel? Koga ne dava nevjernik, jer se spominje u Kur'anu, teško li se mušicima onima koji ne davaju zekat. Prema tome, ko si ti da kaže da je mumin, da je musliman onaj za koga je gospoda rekao da je mušik? Prema tome, činjenje širka je da čovjek ne da zekat. Eto i primjer iz Kur'ana odmah. Dalje kaže Neovi, kaže sadaka je tako imenovana jer je ona dokaz uvjerenja onoga koji je daje dokaz ispravnosti njegovoga imana i nutarnjeg i izvanjskog, ona je jednostavno potvrda i ispravnost imana. Između ostalog je. Dalje, komentar ima dalje. Ovo je, kaže, hadis jedan od divnih primjera Allahovoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to jeste njegove skromnosti kada su dunjaličke ljepote u pitanju. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio je najskromniji čovjek, nije želio sakupljati imetak i gomilati ga izuzev onoliko koliko bi mu bilo potrebno za nužne potrebe i vraćanje dugova. Koliko je skroman bio, najbolje svjedoči činjenica da je presela njegov štit je bio kod jednog Jevreja kao zalog za pšenicu koju je pozajmio za potrebe svoje porodice. Normalno ostavljao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem brigu, znači ono za majke vjernika i vjernica, to jest njegove žene za opskrbu naprijed tamo do njih, od onoga što rodi. Znači on je, ono što je, što se dobilo, što je on imao pravo, znači na da ima kao od petine, jel, i tako dalje, to je poznato. Znači nije to samo ovo, ko što neki hoće da kažu, nema se šta pojesi popit. Lažu prvo na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda gospodar neće dozvoliti da njegovi poslanici krepaju ogladi, ko što vi neki tvrde da navodno Haman se to desilo. Prema tome treba se pripaziti. A ovo, ove da su stvari tačne, ali ne mora znati da nema se ništa drugo jes, nego samo to, nego recimo taj židov imao toga i toga, pa evo mu dao mu. Znači, dao štit da dobije to, znači. Pa se kasnije, ako hoće čovjek vrati ili ako ne vrati, onaj uzme štit, jel? Jer se obično tako radi za lagovnice, jel? Dobiješ manje nego što je vrijedna ta tvoja stvar. Normalno i moraš manje dobiti, pošto taj hoće da proda to dalje da zaradi, jel? Pa ovo kad govore da se nikad ništa nije imalo pojes, to je preveličavanje, to je znači neka nakaradna njihova taktika, jel? Onda zapetljaju se, jedna laž povlači drugu za sobom i tako dalje. Dalje kaže, oni koji na dunjaluku budu imali mnogo imetka na sudnjem danu imat će malo dobrih dijela. To znači za one koji ne rade ispravno. I tačno je da većinu ljudi pokvari imetak i bolje da su siromašni. To je tačno, nažalost. Nažalost za te ljude. Dalje kaže, ovim poslanik sa osam ističe da su, to jeste da svi oni koji se budu usmjerili na gomilanje imetka na dunjaluku na sudnji dan će doći sa malo dobrih dijela. Dalje,
iz te skupine Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izuzima one koji svoj metak dijele i troše na Allahovom putu, ali ako su ga puno podijelili, ne bi onda imali toliko. Imaju neki milijarde. Pa ako su dijelili stotine miliona fisa bila, ne bi imali te milijarde. Ili ako ima neko 15 milijardi, pa da je podijelio 14 milijardi, ne bi imao milijarde. Znači, nisu on toliko puno dijelili koliko ima. I to da, neđe po 5-6 miliona ili po 10, po 20, ništa je to kad ima milijarde. Jedna milijarda, 1000 miliona. Šta je to? Jesu to puno iz naše perspektive? Pošto mi nemamo te milijarde, ali zato ga šta je to? Nije dao ni 10% svoga imetka. Ni 10% nije dao. A milijardi ima. A nije isto neko ko ima hiljadarku pa da sto, to je mnogo više. Znači, iako je procentalno 10%, to je mnogo više. Zato što može značiti, znači, u stotinku može značiti hoće li imati da jede ili da popije ili tako dalje. Hoće li nešto moći kupiti. A ovaj što ima vamo, znači, 10 milijardi pa hoće li dati milijardu, opet mu ostane 9, sve možeš, znači, i za milijardu kupiš što si htio, malte ne. Ne treba ti ni ovih 8, a kamoli još 9. Dalje. I spominje se, kaže, njima uz Allahovu pomoć mnoštvo imetka neće umanjiti dobra djela. A znaš na koju u kojoj situaciji će umanjiti? Nagomilali su toga puno, jeli, imetka, iako su davali zekat, recimo sve halal, ali imaju te milijarde. A što nisu to uložili? Što nisu dali to fise bila? Što nisu napravili neke vakufe pa da oni imaju nagradu posle toga? Posle smrti, znači. Što nisu to radili? To, oni su na gubitku samo. Eto, zaradio si 100 milijardi. Najjače valute, recimo. Sve si halal zaradio i davao si zekat i nisi po pitanju metka nikoga naštetio. I umro si. I ostalo ti 100 milijardi. Pa što to nisi, čovječe, radi sebe? Ostavio si tamo neki možda potomcima. Ono. Pa što radi sebe nisi podijelio? Što na smrtnoj postelji bar nisi dao jednu trećinu u testamentom, u vakufe, u neka dobra djela. To radi sebe sad, da ti imaš koristi od toga. Kako ti nije bolje da se brineš o svom imetku više nego tuđem? Iz hadisa trebalo bi da ti je draži i tvoj imetak. Znači ono što daš. Hoće da bude musliman, a da što manje dava. A da što ima veći stepen u dženetu. A nema potrebe. Ostavlja tolike pare tamo da ti žena potroši. Otići ona odmah s drugim čovjekom. Što naslijedi, odmah nađe sebi drugoga, frajera. Čerke i sinovi, to što stiri, to oni potroše, to naslijedi, šta njih briga. Tolike pare imat, a ti si na gubitku. Mislim, neće ovo čut neki tamo bogati musliman, neka bogata muslimanka. Ko pola nove derse inače sluša? Ko uopšte sluša? Što bolja predavanja, što stručnija, što detaljnija, što opširnija, a to manje slušalaca. Ne mogu ljudi, bo da se skoncentrišu ni 70 sekundi. Kamoli 17 minuta ovdje, koliko je možda počurilo, malo provirilo, malo pošao, ka teška tematika, treba se nešto pamatiti, treba se nešto misliti, treba se nešto raditi, au, ne možemo to, ima nešto drugo. Ima neđe da hođusija priča nakve viceve i nakve hikaje tamo. Dalje, kaže, na kraju hadisa poslanik, salavav se ne potvrđuje, donosi radosnu vijest svojim sedbenicima. Oni koji ne budu Allahu pripisivali druga ući u dženet, pa makar imali velike grijeha. Velike grijehe Allah može, ako hoće oprostiti, a ako hoće kaznit će ih, to jeste počinioce tih grijeha, ili će pak nakon kazne ući u dženet i neće vječno ostati u džehennemu. To isto znamo iz brojnih hadisa. Dalje, sljedeći rivajet, kako i brojim, 1807. treba da bude onda. Ili 33. ovoga poglavlja hadis. Opet od Ebu Zera radi Allahom da je rekao, jedne noći sam izašao i vidio Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako pješači. Nije bilo nikoga sa njim. Mislio sam da želi, to jest mislio sam da ne želi da ide iko sa njim, te sam išao u sjeni mjeseca, a on se okrenuo i vidio me, te reče, ko je to? Ebu Zer, odgovorio sam, Allah me učini otkupom za tebe. Dođi Ebu Zer, reče Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Vidimo, znači, da je ovaj hadis samo prenio Ebu Zer. Što je dovoljno, znači, u najvažnijim, najbitnijim stvarima da samo jedan prenosilac hadisa bude. I kod bi ovako ove hadise gdje samo jedan čovjek prenosi od Muhameda sa sve, takav je kafir. Imaju neki munafici se pojavljaju, odbijaju ahad hadisa i tako dalje. A iz Kur'ana je potvrđeno da se takvi hadisi prihvataju. Jer se spominje tamo za Ehlul Bejt, a za žene Muhameda sa sve, o njima se govori u kontekstu, znači, sure El Ahzab, jel,
pa da one pamte ono što se spominje u njihovim kućama od Allahovih ajeta i od hikmeta, od mudrosti. A to je znači sunet, to ono što je Muhammed sa svema što im kaže. Pa su prenosile hadise od njega. Pogotovo Ajša radijallahu anha najviše je prenijela. Pa se prihvatala od jedne žene u najbitnijim, u ključnim situacijama za nas hadisi, znači od jedne osobe. A to samo u nekim situacijama gdje je testament, gdje je vika, skiča, plač, problemi, smrt. U takvim situacijama, kako se spominje u Kur'anu, trebaju dvije žene za svjedočenje. Radi toga, u takvim situacijama. A ovo je najbitnije, najvažnije situacije. Jedan svjedok znači da je čuo od Muhammeda sa oselem ili jedna žena dovoljno. I o tome nam govori Kur'an, garancija je tu data. Dalje, tako nemoj da vas prepane tamo neki kafir da kaže kod vas je tako i tako. Ma šta god je, su oni naveli, šta su god rekli, imate takvu ajetu u hadisu, ma mi to vjerujemo. Mi se držimo toga, mi ćemo stati odbranu toga, mi smo na tome. Ali evo imaju razne situacije. U nekim situacijama trebaju dvije žene za svjedokinje ili jedan muškarac, evo u nekim dovoljno jedna samo žena. I navodio sam takav primjer, isto prilikom dojenja one žene, isto jedna žena posvjedočila da je dojela i čovjeka i tu ženu i da su oni znači braća po mlijeku preko nje i gotovo, znači dovoljno svjedok. Muhammed sa sebe naredio da se takav brak razdrgne. Jel? Dalje, išao sam sa njim tako neko vrijeme. Pa on reče, oni koji imaju puno imetka imat će malu nagradu na sudnjem danu, osim onoga kome Allah da dobro. Pa on dijeli lijevo i desno ispred iza sebe i tim imetkom čini dobro. Kaže, isli smo opet neko vrijeme, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, sjedi ovdje. Znači, to je isti događaj što se prenosi od Ebu Zera. Kaže, posadio me u polje oko koga je bilo kamen i reče mi, sjedi ovdje dok se ne vratim. Otišao je u crni kamenjar. Toliko da ga nisam vidio, čekao sam ga i čekanje se odužilo, onda sam čuo kako dolazi i govori, pa i ako ukrade i učini blud. Kada je došao, nisam se mogao strpiti, pa ga upita Allaho poslaniče, Allah me učini otkupom za tebe. Ko je govorio u onome kamenjaru, čuo sam nekoga da ti nešto govori. On reče, to je Džibril. Došao je u taj kamenjar i rekao, obraduj se ume da će onaj ko umre, a nije Allahu pripisivao druga, to jeste nije širk činio, ući će u dženet. Pa vidli smo kako se širk čini, aktivno radeći ili ne radeći nešto što je obavezno da bi se uopšte bilo musliman. Da bi mogao čovjek da bivstvuje kao vjernik u gospodara. Pa rekli smo da se spominje u Koranu, teško li se mušricima onima koji ne davaju zekat. Pa širk činiš ako ne uradiš ono što ti je naređeno, a u ovome konkretnom slučaju ako ne daš zekat. Ja rekoh Džibrile i ako ukrade, to jeste i ako krade i čini blud, da reče on. Ja opet upitah i ako krade i čini blud, da reče on. Ja opet upitah. I ako krade, čini blud, da, i ako pije alkohol, reče on. Znači, sad dodade i ovo treće na kraju, jel? Što se tiče hamr, odnosi se na vino, ali u kontekstu isto nešto što pomuti pamet, ne opojno piće. Inače, alkohol je arapska riječ, kao što znamo, od ovome sam prije da u detalj govorio. Spomenut ću ovdje, znači, komentare, kaže govoreći o ovome, Ebu Hatim kritikuje, kaže škrtost, a postiče dijeljenje i darežljivost. Kada kaže škrtost je džehennemsko stablo, čije grane dosežu do dunjaluka, ko se zakači za neko od njegovih grana, dovešće ga do vatre, kao što je darežljivost džehennemsko stablo, čije grane su na ovome svijetu, pa ko se zakači za neko od njegovih grana, dovešće ga do dženeta, a dženet nije ništa drugo do kuća darežljivih. Znači, spominje se ovako govor nekih učenjaka, ovo je više kao metafora. Ali ja ne volim ovakve ove stvari jer ljudi to ne znaju shvatiti, ne mogu razumjeti. Znači, nema nekoga drveta da raste iz dženeta ili iz džehenema i da grane dolaze i sad ljudi čupaju te grane kako se iz ovoga govora ovoga čovjeka može shvatiti. To ne volim ja ovo. Ne sviđa mi se ovakva vrsta metafore i prenošenog značenja nikako. Ja ovome se gadim, ja s ovim stvarima ne divim. Zbunije se bolan ljudi. Šta bola neko pametovanje tamo, neka finesa i to. Ne potpada pod islamsku kulturu, pod ljepotu. Napiši neku poeziju, neke stihove, a ne ovo neka grana. Kaka bola grana. Nema nikakvog drveta da iz dženeta ili iz džehennema raste i dolazi nama i sad mi beremo te plodove. Nema toga bola. Ne možeš ti govoriti o neko od muslimana u metafori prenešenom značenju, a da nije došlo objavo, da nije primjer neki iz Kur'ana ili Muhammed sasvim suneto. Ne može se samo ovako opisivati ovo bola. Pa ne, neko na pamet, to frlja, ja ću reći, evo, znaš ovo, znaš ono. Ne ide to, pa nije u redu.
podržavam znači sve vidove dozvoljenih stvari i govora, znači i pjesništvo i neširi i lahje i kasider se kaže, sve je to dozvoljeno halal iz Kur'ana i Suneta, nema sumnje u to. Navodili smo brojne dokaze. Ali ovo ovako da čovjek da sebi na slobodu da opisuje ovako neke stvari, ne ide. Čovjek treba, kaže, da bude svjestan da dijeljenjem sadake ne pomaže samo potrebnoga, nego više pomaže i sebi. Šabi kaže, ko ne vidi da je nagrada od sadake njemu potrebnija nego njegova sadaka siromahu, taj nema nikakve koristi od sadake i njome će biti udaren po licu. Isto ovako, znači, udaren po licu će biti kažen čovjek radi ovoga, ako nije ovu stvar shvatio, to opet petljaju se ljudi, olako govore neke stvari, olako im pane na pamet, bit će kažnjen, bit će ovako, pa stani bolan, imaš neki ajet ili hadis za to. A nije dovoljno pričat u stihu i to je samo tako. A koji si bolan ti? Moraš navesti dokaz neki za ovo što tvrdiš, o stvarima gajba i ovako, nešto se desiti u budućnosti, na sudnjem danu i tako da. Pričat o tome, a nije da najeti hadis na spomenuti. Ili nema to nikako u ajetima hadisima, ne moraš ni spomenuti svaki put. Može da ima osnova ili da se spominje tu, pa čovjek kaže skraćeno, ali gdje je ovo? Dalje, Lejth ibn Sad kaže, ko od mene uzme sadaku ili nekakav poklon, njegovo pravo odnosu na mene je veće nego moje pravo prema njemu, jer je on od mene uzeo ono što će mene približiti Allah uzvišenom. Dalje, onima koji primaju sadaku, Fudail ibn Iyad kaže, oni koji primaju sadake nose naše putne potrepštine za ahiret bez ikakve protunaknade, sve dok te putne potrepštine ne stave na mizan pred Allaha uzvišenog. Znači, ovako su neki govorili, neki su bili stručni, neki su vješti, neki su bolje govorili ovakvu neku priču, neki nisu. Pa onda dalje. Ovo je bilo, znači, to deveto poglavlje što se tiče zekata. A poslije toga ide i deseto. Ovdje kaže onima koji gomilaju imetak i prijetnje. Zbog toga, znači, ima prijetnje ovoga spomenute u Kur'anu, jel? U suri At-Taube. A onda ovdje hadis od Ahnefa ibn Kajsa da je rekao, došao sam u Medinu i dok sam bio u kružoku punom Kurešija, dođe neki čovjek neuredne kose, tijela i lica, pa oni ustadoše prema njemu. On reče, obraduj one koji gomilaju bogatstvo žeravicom u džehennemskoj vatri koja će biti stavljena na njegovu sisu, a izaći će na njegovu plečku. Znači, na dojku izlazi na leđa, bit će stavljena na njegovu plečku, a izaći će na njegovu sisu dok se čovjek bude tresao. Ljudi su, kaže, pognuli glave i nisam vidio da mu je iko od njih išta uzvratio. Sad se ovaj čudi, dolazi tako čovjek, znači, izgleda neuredno ga tako i govori takvu stvar, sjede ovi ugledni iz Kurejša i oni svi šute tu. Kad ljudi još pognuli glave, kad nisam vidio da mu iko od njih išta uzvratio. Jer ne bi se usudio neki drugi, neki robi, neko da tako nešto kaže. Kaže, pa se ono krenuo i otišao. A ja sam, kaže, slijedio dok nije sjeo pored stuba, pa mu rekao, vidio sam da su prezirali ono što si rekao. Znači, preziru to što ti govoriš tako da, jer svi šute, ne smije niko da ti odgovori. Pa šta je sad to? Ovoga interesu, jel? On reče, oni ni o čem ne razmišljaju. Moj miljenik Ebul Kasim, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, me je pozvao pa sam mu se odazvao, te reče, vidiš li Uhud? I sad spominje taj događaj, odmah vidiš da je to u stvari bio Ebu Zer. Kaže, pogledao sam koliko je dana ostalo misleći da će me poslati nešto da uradim i rekao da. On reče, kad bi imao zlata koliko brdo Uhud, sve bi ga podijelio osim tri zlatnika. U nekim rivajatima spominje jedan zlatnik, vidi smo. Kaže, ovim riječima se kad jasno ukazuje na opasnost posjedovanja velikog imetka koji čovjeka zavarava, privlači, odvodi od njegove stvarne misije na ovome svijetu. Dalje kaže, a oni sakupljaju dunjaluk i ne razmišljaju ni o čemu. To hoće reći ovi ovdje, Arapi, ovi ovdje ljudi, ovi ovdje iz Kureša i tako dalje. Kaže, onda upitak tog čovjeka, šta ti je sa Kurešijama, ne tražiš ništa od njih? A on je bio iz Rifar plemena. On reče, tako mi gospodara, od njih ne tražim dunjaluk, niti tražim rješenja u vjeri. Znači, ne pita mi ni u islamskom znanju, ni u fetvama, ništa i ne pita. Sve dok kažu ne susretnem Allaha i njegovog poslanika. I ovdje, znači, nije rečeno, ali imaju u drugim rivajetima gdje je ovaj shvatio, skonto je da se radi Ebu Zeru radi Allah onu. Jer ovaj nije ga poznavao, nije znao. Pa i kad je, i ako je čuo ko je Ebu Zer, onda je, a ako je samo
čuo o njemu, a nije dovoljno informacija recimo o njemu imao. Jer Ebu Zer, kao što znamo, među prvima prihvati islam. Pa se onda vratio u svoje pleme i dugo je bio, znači, udaljen od Muhameda sa osrame, pa je došao te kasnije u Medinu opet. Jeli, iako je među prvima, ono, u početku primio islam, pa radi sigurnosti, pošto su ga napadali svašto, mora se vratiti u svoje pleme. Ali onda, spominju ovih historičari, prošle su i mnoge bitke. I bitka na Bedru, i bitka na Uhudu, i bitka na Hendeku. Tek se on kasnije, znači, ponovo vratio. Znači, došao do Medine i vratio se, odnosno sastavio se sa Muhammedom, sa Selem i ashabima. Tako da je prošlo dosta tih godina kad je prihvatio islama i objavljeno je u međuvremenu dosta i ajete i hadisa, pa on to kasnije saznalo. Evo vidimo, opet je bio uz Muhammeda sa Selem često. I vidimo da nije shvatio neke stvari. Ovi neki iz Kureša su petirali što se tiče dunjaluka, to je tačno, spominje se u hadisima kod Buharije, da će oni mladići Kureša upropasti umet. Znači, bit će na funkcijama, na pozicijama, zaleće se za dunjalukom i tako dalje. Za vrijeme vladavine Benu Umejeta, to je tačno bilo. Ali evo vidimo i da je on isto pogrešno shvatio. Iako je on iskreniji i bolji od njih, ali pogrešno shvatio. Znači, ovaj hadis, ovdje se spominje, evo ja sam već navodio i kako, i to nije prvi put, ovo često spominjem, znači. Ali toliko ovdje ima i mudrosti i detalje da se spomene, znači ostali bi satima na jednome hadisu, a nije problem. Tako i treba raditi. Samo ja ne moram, alhamdulillah, sad ovo ponovo ponavljati. Jer ovo je već drugi ciklus sahih muslima. Bilo je ono skraćeno, evo sada, znači, sahih čitav. A inače, ovi se hadisi po brojnim hadijskim zbirkama također spominju ovi događaj. I kad sam govorio isto o sadaki, to normalno ovo se i tada spominju. Tako da dosta puta ponavljamo iste događaje. Tako da ne bude možda na jednom dersu svi, znači, mudrosti, sve mudrosti, znači, hikmeti, to što se spominje u ovome događaju, ali bude, jeli, na više tih predavanja, kad se spominje isti događaj, isti hadis i tako dalje. Pa ovaj je rekao Ebu Zeru, to ću još ovdje da spomenem, on je njemu rekao, kaže, vidio sam da su prezreli ono što si rekao. Znači, to je njegov zaključak bio, iako i samoga ovoga opisa toga ne vidi se nekako. Kaže, ljudi su pognuli glave, nisam vidio da mu iko od njih išta uzvratio. Znači, obično kad ljudi pognu glave, to znači to ih je pogodilo ili taj je čovjek u pravu i tako dalje. Ali ovo ne mora značiti. Nego ovaj kasnije video, kad vidio sam da su prezreli. Znači, sa prezirom oni, hajde dobro, borili glave, reci to što hoćeš i hoće reći, hajde, idi više, dosta više i tebe. Ali ne mogu da mu kažu to, jel? Znaju opet njegovu vrijednost kao ashaba i tako dalje. Dalje, sljedeći rivajt. Od Ebu Zera radijalahu da je govorio, obraduj one koji gomilaju prženjem njihovih leđa, što će dopirati do njihovih strana, i prženjem njihovih zatiljaka, što će dopirati do njihovih čela. Zatim se pomjerio u stranu i sjeo, ko je ovo, rekli su, to je Ebu Zer. Znači, vidimo kako su ga mnogi smatrali tada čudnjakom. Navodio im je hadise, govorio im istinu i smatrali su ga opet čudnjakom. E sad, on je u nekim ovim stvarima pogriješio. Nije pogriješio u prenošenju hadisa i tako da je pogriješio i shvatanju. Pa ga je protjerao iz Medine Osman radijallahu anhu, radi ovih nekih njegovih stvari i tako dalje. Tako da vidimo da iskren čovjek može da pogriješi u fetvi. Najiskreniji čovjek hoće dobro, ali pogriješi u shvatanju. I to je sasvim jasno, nema u to nikakve sumnje. Jer Osman radijallahu anhu zna vrijednost i metka. I para, i bogatstva. Pa je mogao tako da oprema i muđahide, da kupuje i da širi mešćid, bez para ne bi mogao ta dobra djela učiniti. Jel? Bez love, bez biznisa. A Ebu Zer nije shvatio to. Jel? Pa je u pravu bio Osman radijallahu anhu po pitanju ovoga, a nije bio u pravu Ebu Zer. Jer su bila dva suprotna stava, dva pogleda, ispravan je bio pogled Osmanov. Jer Osman je i bolji musliman od Ebu Zera. Ebu Zer nije ni od desetorice kobećan dženet, a Osman je treći iz ovoga umeta. Jel? I on je bio halifa. Nije ispravno da Ebu Zer bude namjesnik nigdje po hadisu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da ne bude vođa ni dvojici. Dalje kaže, prišao sam mu i rekao, šta je to što sam malo prije čuo da govoriš? Odgovorio je, ja sam rekao samo ono što sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i tačno je to, on je to čuo, ali on to pogrešno protumačio. Upitao sam, šta misliš za ove hedije, to jeste poklone? Kaže, odgovorio je, uzmi ih, jer uistinu one su danas pomoć, međutim kada budu cijena za tvoju vjeru, onda ih ne uzima. Ovdje ima komentar, kaže, ovo je lekcija kad današnjim muslimanima koji uzimaju ono što im je halal i ono na što nemaju pravo uzeti. Pa to rade ovi, znači, što rade u islamskoj zajednici, ovi, znači, što ove knjige štampaju i što pišu, jel to, oni su
zapare radni. Znači, ovi umane su džaba dersovi. Hajde, nek oni onaj, rade te poslove što rade besplatno. Nek oni kažu davamo platu, fisa, bila i tako dalje. Ne moraju to, ali nek sad se pokažu na djelu. Ako traže od nas svako nešto, pa evo ja ne mogu, šta ću ja sad? Mogu jedno da vam plaćam sad. Da mi neko pošlje poruku, evo sad slušamo tvoj des, plati nam. Jedino bi to mogao još više da uradim, ali. Ali nema govora što uraditi. Smatram to nedozvoljenim, neispravnim. Dalje kaže, pogotovo, nijem ja problem da zovnem tako ljude. Hajde, dođite. Kod mene sješćemo, ješćete, pit ćemo, jeli, sve halal ću servirat. I na moj trošak dođite ako ćete da naučite nešto i to. Daću vam i knjige džaba. Mislim, radili smo to i prije. Pa, nikakve koristi nismo dobili od ti ljudi, jeli. Nisam jer toga ni radili, ali ima bola želja ta. Biće taj džemat, onda vi će ljudi da ne lažemo. Htjeti se druži s nama. Izbećemo samoću. Dobit ćemo neki savjet to. Ma kaka bola, ne interesuje ih ni to. Dalje kaže, pogotovo oni koji na nedozvoljen način gomilaju kaže svoj metak, što se manifestira kroz nepoštenje, varanje, kamatarenje, mito, korupciju i druge devijacije koje su zahvatile savremeno društvo. Popet to i pozivaju demokratiju. Pored svega ovoga, kači njihovo ono. Ali to ono kad ljudi svjedoče sami protiv sebe. Jel? I što se tiče poklona, i što se tiče ovoga i onoga. Tako da, opet se znači vraćamo na ajte na hadise. Ebu Zer, rahimehullah, radijallahu anhu, bio dobar čovjek, ali očito da je ovdje pogrešno shvatio. Ispravili su ga ljudi u njegovom vremenu, ali on govori, ja sam tako čuo, u redu, čuo si, to je tačno, ali nije ispravno tumačenje, ali džaba. Nije se nijem povukao. Niko se ne povlači skoro nikad, jel? Pa i tu je lekcija da se nauči. Mi se trebamo povući kad nam dođu dokazi, znači, ajti hadisi, jel? Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.